Velika je muka radnika Stefila, rastrzani između političkih partija koji preko njih pokušavaju da ostvare političke poene u predizbornoj kampanji i sopstvenog nesnalaženja u svemu što ih je snašlo, ovih dana su organizovali radnu grupu za reviziju socijalnog programa. U prethodnih 10 dana za tu inicijativu se izjasnilo 450 radnika, među kojima su i oni koji su tužili i oni koji nisu tužili firmu. Članovi radne grupe kažu da se nakon posljednjih izjašnjavanja ispostavilo da oko 200 zaposlenih nije naplatilo potraživanja. Brojke govore i da 79 radnika nije tužilo firmu, 124 je tužilo, a 238 je i tužilo i naplatilo potraživanja. Te spiskove treba sad da predamo predstavnicima vlasti u Valjevu, u opštini i oni da proslede te spiskove u ministarstvu u Beograd da bi demantovali taj odobreni socijalni program koji je bio negde kritičan što se tiče nekih ljudi od 168. I mislim da nikakvih problema sad ovde nema, sve je znači tačno, mi smo proverili neke stvari, ima tu neki ljudi koji su malo se lažno prijavili, ali mislim da to nije problem, jer ništa još nije tačno ni odobreno, ni nije odobreno. Znači, mislim, čistija će stvar biti, ako se ponovo taj socijalni program stupi na snagu, onda će ti ljudi u ministarstvu imati tačno uvid u ove naše spiskove i ovi spiskovi dalje mogu da se provere. Radnici su se obratili i predsjedniku opštine, doktoru Jovanu Tomiću. Predsjednik opštine Jovan Tomić nam je obećao da će nam pomoći da zakažemo sastanak u Ministarstvu privrede. Bio sam kod njega jutro pre ovoga sad sastanka i on je rekao da je pokušavao da zakaže, a da nije uspeo. I pozvao je direktora Slavicu, direktorku, da se javimo kod njega jedna grupa sa njom na čelu, da se dogovorimo šta ćemo dalje. Da pokušamo da zakažemo sastanak ili da odemo tamo pa da vidimo šta ćemo raditi. Član upravnog odbora Stefila i vođa grupe koja je letos radila program privatizacije Ivan Nikolić kaže da je pre 3 dana održan sastanak upravnog odbora koji je prihvatio inicijativu radne grupe i formiranje 2 spiska radnika. Pojavili su se grupa ljudi ispred opštine koji su pozvala grupa radnika na čelu sa Gozdenovićem da pomogne. A šta se desilo? U stvari ta grupa nam je odnemogla. Zahvaljujući njima koji su poslali pismo u ministarstvo, prema najavi predsjednika okruga, izgubili smo se socijalni program. Osnovana je radna grupa sa ljudi koji su na spisku za socijalni program, njih četvorica u sastavu Ikić, Slavoljub, predsjednik, Srboljub, Žarkovi, Dragan, Matić, Stojmir i Antić, Radiša, da se uradi peticija za odbranu socijalnog programa i za upis novih članova, da se izvrši revizija postojećeg socijalnog programa. Taj spisak je uspješno izvršen i urađen, čuli ste rezultate toga. Međutim, da bi završili ceo socijalni program, potrebno je da odobri Ministarstvo privrede taj socijalni program. Znači, bez odobrenja Ministarstva privrede ne možemo ništa uraditi dalje oko socijalnog programa. Smatram da je veliki broj ljudi koji je bio u štrajku ovde kupuje vreme da bi mogao dalje da pleni i da rastura firmu. Zašto ovo pričam? Zato što ima inicijativa da ljudi i dalje plene dole rasturaju. Desilo se nekoliko slučajeva ovde da je počela i dalje da se uništava naša imovina. Ukoliko se ne ispune zahtevi radnika, upravni odbor smatra da oni treba da organizuju zbor ispred opštine i tu ostanu sve dok se njihovi problemi ne reše. Radnik Milorad Jevtić smatra da niko ne treba da u ime firme nastupa pred Ministarstvom privrede i predlaže da sa grupom koja bude išla u Beograd treba da ide najuže rukovodstvo i izabrana grupa radnika. Da u toj grupi pregovarača, a to ću reći na tom proširenom sastanku, mora da bude direktor kao predstavnik rukovodstva firme, moraju da budu predstavnici i jednog i drugog sindikata, a za ostale članove kako se dogovori. Vršilac dužnosti direktora Slavica Mađarević podržava zahteve novoformirane radne grupe.
Posle dopisa koji je upućen Ministarstvu privrede i Agenciji za privatizaciju od strane zbora naših radnika, gde je u potpisu bila Gordana Jovanović kao naša radnica i predstavnik političke stranke Gvozdenović, ja sam uputila jedan dopis Ministarstvu privrede i Agenciji za privatizaciju naknadno, s tim što sam tražila ponovo, znači, za sve radnike rešavanje statusa zaposlenih, povezivanje radnog staža, kao i mogućnost revizije ovog spiska od 168 radnika, zato što je bilo negodovanje od ostalih zaposlenih. Mogu isto istaći da radnici koji su zainteresovani za socijalni program, pored ovih 200 koji su sad trenutno na ovom spisku, posle obrade radne grupe, u stvari oni su doneli tu inicijativu da bi taj spisak bio realan. Mi smo jedinu pomoć dobijali sad u ovom periodu od Skupštine opštine Valjevo i od načelnika Kolubarskog okruga Miloja Obrenovića, s kim smo mogli da sarađujemo i koji je imao, tako reći, neki program kako dalje ići. Skupština opštine, pošto ne može jednostavno predsjednik Jovan Tomić kao i zamjenik Zoran Ilić, ne mogu da zakažu sastanak, mi ćemo pokušati, znači, na našu inicijativu svih zaposlenih da odradimo taj sastanak, da odemo u Beograd i da dođe do realizacije ovoga što je započeto. Slavica Mađarević kaže da će pokušati da dobije saglasnost Ministarstva privrede za novi predlog. Ona poziva sve radnike koji žele da dobiju socijalni program da dođu u prostorije sindikata i to potvrde ličnom kartom i potpisom, jer ima i onih koji se izjašnjavaju da žele da ostanu u fabrici. Velikih problema ima i sa opštinskim sudom u Valjevu, koji i dalje dozvoljava odnošenje mašina iz fabričkih hala, iako je direktorka poslala nekoliko dopisa o prispelom zahtevu Agencije za privatizaciju da se to ne čini, jer je društveno preduzeće Stefil u procesu restrukturiranja i privatizacije.